Blizu 70 radnika ciglane Top 25. maj iz Sazina od decembra prošle godine ne radi. Razlog nije loša poslovna politika preduzeća, već dalekovod koji zbog svog položaja onemogućava dalju eksploataciju sirovine. U bezizlaznu situaciju ciglanu je doveo i nalaz sudskog vještaka i federalnog energetskog inspektora, koji su naložili prekid poslova u blizini dalekovodnog područja. Prekid rada za sazinsku ciglanu znači ključ u bravu, pa će rješenje potražiti sudskim putem. Dalekovod koji se nalazi u eksploatacionom polju Cazinske ciglane i Crni predmet je dugogodišnjeg spora između obe firme, pravnog sljedbenika Top 25. maj i Elektrodistribucije. Naime, crpeći godinama glinu kao glavni resurs ciglane došlo se do dalekovodnog područja. Svi dalji radovi su nemogući jer bi se ugrozio dalekovod, a ljudski životi doveli u opasnost. Znajući da će se tako što s vremenom desiti, iz ciglane su tvrde od 2003. godine pismeno tražili od Elektrodistribucije izmještanje dalekovodnog stuba. Prepiska je intenzivirana 2008. godine nakon posjete rudarskog inspektora koji je naložio njegovo hitno dislociranje. Povratne informacije, kažu, nije bilo. Uslijedio je prekid proizvodnje, a 69 radnika ostalo je bez posla. Daljni rad, bilo kakav rad, je nemoguć iz prostog razloga što imamo mišljenje sudskog vještaka, što imamo zabranu federalnog inspektora za dalji rad, a od decembra mjeseca pa dalje mi radnike vodimo kao zaposlene. Firma, odnosno poslodavac, nije u mogućnosti da ispoštuje sve te obaveze, pa ćemo u narednom periodu, ukoliko se ne riješi taj problem, morati napustiti ovu tvornicu. U Elektrodistribuciji Bihać ostali smo uskraćeni za izjavu. Iako je direktor Nurfet Badnjević bio voljan govoriti o tome, zbog obaveza i odsutnosti to nije bio u mogućnosti. Tehnički direktor Sead Upanović, kojeg je ovlastio da to učini umjesto njega, nije želio pred kameru jer kaže sada nije pravi moment. Ustupio nam je na uvid dokumentaciju kojom federalni energetski inspektor naređuje ciglani zbog ugrožavanja područja u blizini i oko nosnog stuba na dalekovodu obustavljanje radova. Dupanović ističe da su u januaru ove godine pokušavali na zajedničkom sastanku doći do rješenja i nudili im alternative, ali bez uspjeha. Prije 2 godine izrađen je i elaborat o izmještanju stuba koji bi koštao nešto više od 20.000 maraka i bio privremeno rješenje. Druga varijanta je znatno skuplja i komplikovanija jer zahtijeva rješavanje imovinsko-pravnih odnosa, ali predstavlja trajno rješenje. Tom prilikom odlučili su se za prvu soluciju, ali pod uslovom da obje strane participiraju u troškovima, na što prema riječima Dupanovića u ciglani nisu pristali. Druga strana pak tvrdi drugačije. Kažu, žele učestvovati, ali odbijaju finansirati radnje koje spadaju u domen Elektrodistribucije. Nama su ruke vezane, mi ne možemo izmjestiti stub bez Elektrodistribucije. Elektrodistribucija treba odraditi taj posao u smislu izmještanja stuba. Kolđić naglašava da je firma zbog nastale situacije u milionskim gubicima i da se neće još dugo moći održati. Slučaj je tako završio na sudu i prvo ročište je za nekoliko dana. Prvo ročište je zakazano 24. maja i na to je pripremno ročište i ne znamo da li će se nešto moći, vjerovatno ništa odraditi tada. Posle svih ovih dešavanja i toliko višemjesečnog nerada, firma je jako u velikim gubicima. Ko je u krivu, a ko u pravu, odlučit će sud. Presudu u ovom slučaju željno iščekuje blizu 70 radnika preduzeća koje je donedavno radilo punom parom, a čija postrojenja danas miruju.